Dok njegov savjetnik poteže pištolj, Dodik se i dalje bavi Šmitom koji je danas ipak otišao u Banja Luku. OHR je saopštio da je visoki predstavnik Kristijan Šmit danas boravio u Banja Luci gdje se sastao sa biskupom Komaricom. Oni su razgovarali o pravnim i političkim pitanjima u vezi sa projektom širenja kapaciteta Kuće susreta i Evropskog centra za mir i saradnju Marija Zvijezda koji uskoro slavi treću godišnjicu. Šmitu niko nije pravio nikakav problem, niti je policija u bilo kom smislu reagovala na njegov dolazak u Banja Luku. Šmit je bez problema boravio u Banja Luci, a Dodikova priča o zabrani jajima, paradajzu je i ovog puta bila samo prazna priča kao i na stotine takvih koje je do sada izgovorio Milorad Dodik. A ono čime se Dodik bavio danas jeste da se utvrdi na osnovu čega je Kristijanu Šmitu, koji nije imenovan u Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija na mjesto visokog predstavnika, izdata diplomatska akreditacija u Ministarstvu inostranih poslova u Savjetu ministara. Tragamo za odgovornim licima u OHR-u, Ministarstvu inostranih poslova, rekao je Dodik za Radioteleviziju Republike Srpske, navodeći da je riječ o krivičnoj odgovornosti.